Aleksandar Marinčić, star 25 godina, iz braće Jerković, likvidiran je 1. juna 1994. godine u ulici General Ždanova u Beogradu. Marinčić je toga dana kupio drogu od albanske mafije, ne znajući da im je dao 4 miliona falsifikovanih dolara. On je uzeo drogu i prošvercovao je za dalju prodaju. Albanci su vrlo brzo pohapšeni, a Marinčić je posle 6 sati likvidiran. Inspektor Mladenović je tada tvrdio da su falsifikovane dolare Marinčiću dali pripadnici policije. Na kombinaciji da preko Drača, reći vam konkretno, da je crnogorski klan Maričića, pokojnog Aleksandra Maričića, koji je negdje oko 29. 30. maja uzeo drogu. Rekao što je ubijen u gradi gdje živi rad drugog General Ždanović. Da, ubijen je General Ždanović. On je uzeo drogu, prošvercovao i od Ministarstva unutrašnjih poslova je dobio 4 miliona falsifikovanih dolara, sa kojima je albanskoj mafiji, Albancima, platio tu drogu. Odnosno, on imao novac, oni su imali drogu, prošvercovali, on imao dao taj falsifikovani novac, Ministarstvo unutrašnjih poslova je njih uhapsilo. I oni se nalaze sada trenutno u zatvoru, ali je zato on posle 6 časova ubijen. Jer smo trebali im droga, im treba izušu. Šta oni rade s tom drogom? Marinčić je izašao iz zgrade oko 23 sata. Ne sluteći da je u opasnosti, krenuo je ka svojim kolima. Međutim, u jednom trenutku maskirani ubica prišao mu je iza leđa i pucao mu u glavu. U tom napadu teško je bio ranjen i slučajni prolaznik Radovan Uskoković, star 47 godina. Marinčić je davao znake života, ali je po prijemu u urgentni centar preminuo. O Marinčiću se ne zna baš mnogo, sem da je bio u grupi sa Pirketom, koji je likvidiran 1993. godine. Ko je ubio Marinčića nije otkriveno. Pretpostavka je da iza likvidacije stoji albanska mafija, ali to nije dokazano.